Zoti Zëvendës Kryeminister, si ishte takimi juaj? Çfarë u thante? Pa evo danas imamo sastanak sa drugim čovjekom Ujedinjenih nacija i uz sastanke koji su bili više nego pozitivni sa ambasadorima, članovima, stalnicama Saveta bezbednosti su imali za potrebu da prenesem pre svega pravo stanje sa terena na Kosovu ujedno i da tražim da u jednom procesu rešavanja krize ne samo na severu nego generalno ka jednom boljem životu na Kosovu budu Ujedinjene nacije partner, pre svega u procesu decentralizacije koji ja mislim da u okviru tog procesa možemo tražiti rešenje za sever, odnosno formiranje nove opštine u kojoj bi građani Severne Mitrovice i Severna Kosova imali priliku da biraju na demokratski način svoje predstavnike i na taj način budu partneri i međunarodne zajednice. Situata tensionuar në Mitrovicë, si u prit nga zëvendës sekretari përgjithshëm, a janë edhe këtë një mendimi që KFOR-i ka marrë një qëndrim për të larguar barikadat dhe për të ruajtur integritetin territorial, si dhe për të ruajtur paqen në atë pjesë të Kosovës? Ono što sam imao kao rezultat sa svih sastanaka koje sam imao i u Vašingtonu i u Njujorku, da i ovaj današnji, da smo se složili da barikade nisu rešenje, da barikade nisu dobar način za rešavanje problema i da to pre svega otežava život običnih ljudi i građana koji žive na severu Kosova. Svakako da rešenje koje treba da bude razumno, koje će dovoditi do uklanjanja barikade je nešto što će podržati i što podržavaju i moji sagovornici i u tom smislu mislimo da rešavanje problema na severu treba tražiti kroz jedan razgovor, ne kroz pritisak uz naravno rešenje u uklanjanju barikade, jer to nije nešto što je interes građana i očekujem da će period koji je ispred nas imati puno potvrda da su upravo barikade štetne više nego što koriste i da uvek postoji način i prostor da se problemi rešavaju. Nažalost, na severu Kosova imamo jednu situaciju gde je jedan i politički i pravni vakum, gde je u takvom jednom okruženju, takvom sistemu najviše profitiraju oni koji se bave van zakonskim radnjama i da je to jedna manjina. I želim da kažem što sam rekao i mom današnjem sagovorniku da kao svaki građanin na Kosovu, tako i građani koji žive na severnom delu imaju pravo za bolji i sigurni život. Kosovska vlada je u tom pravcu izdvojila određena sredstva u implementaciji određenih projekata koji pre svega imaju za potrebu izgradnje infrastrukture, izgradnje škola, ambulanata i svega onoga što jača kvalitet života naših građana na severu. Međutim, potrebno je da u tom procesu imamo partnera koji je sa tog dela i upravo to je još jedan razlog da formiranje nove opštine ima prednost i ima interes upravo građana koji žive u tom delu Kosova. I najbolji pokazatelj i najbolja preporuka jesu upravo i opštine koje su formirane u procesu decentralizacije na jugu Kosova, gde opštine u kojima u većini žive pripadnici srpske zajednice su, mislim, najbolja smernica za rešavanje problema. Svakako da na Kosovu nije idealno kao nigde i da uvek postoje izazovi, ali sam siguran da smo i kao društvo sazreli, da imamo dosta iskustva i da nećemo da dozvolimo, pogotovo pre svega mislim na moje sunarodnike, da dozvolimo da budemo na bilo koji način izmanipulisani. Pozivam da svi oni koji imaju učešće u ovom procesu da ne zloupotrebe ovako tešku situaciju koju će za posledicu imati sami građani. Ju jeni takuar edhe me diplomat amerikan në Departamentin e Shtetit, atje në Washington, edhe këtu takuat me zyrtar të lartë të Kombeve të Bashkuara. Cili ishte dallimi i tyre në politikë rreth Kosovës, rreth ruajtjes integritetit territorial dhe paqes në Kosovë? Po sastanci su bili u Washingtonu në najvišem nivou. Ja sam imao između tih sastanaka i priliku da govorim na tri prestižna univerziteta, da imam mogućnosti da na tako posvećenim skupovima kažem ono što je problem i uzgled da kažemo šta vidimo kao rešenje. Svakako, plan koji je obuhvaćen, koji podržava Vašington i Brisel, koji je implementiran u Kosovski ustav, koji se zove plan Marte Ahtisaari, nije idealan, ali u ovim uslovima mislim da je dobra šansa za rešavanje problema ne samo severa, nego generalno i mislim da je velika uloga upravo Republike Srbije gde može bar na dva načina da ima svoje interese. Jedan kroz taj plan može konkretno, na konkretan način da pomogne
građane srpske zajednice koji žive na Kosovu i s druge strane mogu da ubrzaju svoje integracije ka EU. Znamo da je upravo jedan od važnih uslova za dalji proces euroatlantskih integracija Republike Srbije upravo dobri međususedski odnosi sa Prištinom. I upravo u takim jednim okvirima treba tražiti rešenje. Ja znam da to nije lako, znam da pogotovo otežava situacija što je predizborna godina u Republici Srbiji, da će retorika biti još oštrija, da upravo izjave pojedinaca koje će pre svega imati za potrebu da dobiju što više glasova njihove partije se loše reflektovati i na građane koji žive na Kosovu. Tražio sam podršku u tom delu da i naši prijatelji u svetu imaju i prema tome određene aktivnosti, da jednostavno ne budemo kolateralna šteta nekih predizbornih aktivnosti. Iako je opasno da Kosovo i u ovom trenutku sever Kosova bude poligon za političke utakmice, poligon za stranačke glasove, to je nešto što je puno puta u istoriji najviše štetilo obične ljude. Ja još jednom želim da izrazim veru da su građani iskusni, da su svesni i za jednu realniju situaciju, da će biti pametniji od njihovih predstavnika i da će upravo iskoristiti u ovim uslovima da izaberu onaj put koji je put mirnije rešenje, put zajedničkih integracija i gotovo sam siguran da upravo Kosovo ima najveću vrednost upravo u našoj različitosti, gde imamo više kultura, više tradicija i to je nešto što trebamo da čujemo i to je nešto što je naš najveća prednost. Želim da verujem i upravo moji sagovornici i u Briselu i u Vašingtonu i ovde u Njujorku su potpuno identični u tom stavu i verujem da će razum prevladati. Znači, në fund ju i ofruat për ta vizituar Kosovën, zëvën sekretari përgjithshëm i organizatës Kombet Bashkuara. Si u prit kjo kërkesë juaja? Nisëm të pashtë nëmëri razumet. Në fund, zëvën sekretari i Kombeve të Bashkuara, që sa po e pati takimin me të, ju i ofruat ati që ta vizitoj Kosovën. Qëfar ju thaj? Pa ono što je današnji moj sagovornik rekao da je evidentno da je na Kosovu u posljednjih 10 godina primetan napredak, da je dinamika tog progresa može biti na većem nivou i svakako da i očekuju izveštaj koji će biti u Ujedinjenim nacijama koji bi trebao da ide u tom pravcu. Imali smo priliku da dobijemo i izveštaj progresa Kosova iz Brisela koji jasno kazuje da je vidljiv napredak u određenim oblastima, nekima treba raditi više. Očekujem da će i predstavnici Ujedinjenih nacija i današnji moj sagovornik biti veoma brzo na Kosovu i očekujem da će oni imati priliku da se lično uvere u te zajedničke konstatacije. Opet kažem, jako je važno da prilike na Kosovu gledamo realno, da je neophodno kompromisno i fleksibilno rešenje u kojima će svi biti dobitnici, gde nema gubitnika i to iziskuje određenu vrstu strpljenja, određenu vrstu angažovanja i svakako uz podršku UN-a, uz podršku Vašingtona, Brisela se mnogo lakše dolazi do rešenja. Ja sam i mom sagovorniku danas rekao da sam i pored svih tih izazova koje trenutno imamo na Kosovu, da sam realni optimista i čekam da upravo oni koji imaju uticaj na kreiranju ne samo politike na Kosovu, nego i svetske, imaju takav jedan utisak. A po kthenin Kosovë me një përkrahje më të fuqishme nga Amerika dhe nga organizata e Kombeve të Bashkuara për Kosovën? Da, vraćam se na Kosovu sa jačim optimizmom, sa jačom voljom, jer ono što sam mogao da čujem od mojih sagovornika i ono što je posebno značajno da sam imao sastanke sa ambasadorima država koje nisu priznale Kosovo, pre svega sa ambasadorom Republike Kine, koja je jako uticajna država, gde su prvi put mogli da čuju neke stvari koje do sad nisu imali priliku da čuju i da je sama ta činjenica po sebi meni dala za pravo da budem optimističan, jer ukoliko znate pravu sliku, onda ćete lakše donositi neke odluke koje će biti pre svega u interesu života. Još jednom kažem da sam zadovoljan i sastancima, da sam zadovoljan i
i prijemam da sam zadovoljan i nivom na kojim sam imao sastanke od administracije Sjedinjenih Američkih Država pa do najvišeg nivoa Ujedinjenih Nacija i posebno mi je značajno što sam bio u prilici da i u Vašingtonu i Filadelfiji i na prestižnom univerzitetu u Njujorku na Kolumbijskom univerzitetu imam predavanje što je imalo veliki značaj ovdje kod ovih ljudi koji žive ovdje.